Zdravo drugari! Danas ćemo pričati o skeletnom, odnosno koštarom sistemu. Sve kosti u telu čoveka čine skelet. Jedna od najvažnijih uloga skeletnog sistema jeste da omogući stabilnost, oblik, čvrstinu i potporu našem telu. Odrastao čovek ima oko 206 kostiju. U zavisnosti od položaja kostiju u telu, skelet čine 3 celine: kosti glave, kosti trupa i kosti udova. Kosti glave čine kosti lobanje i kosti lica. Kosti lobanje imaju funkciju da štite mozak i čula. Kosti glave sastoje se iz većeg broja kosti koje su nepokretne, što možemo videti i na slici. Jedina pokretna kost na licu, koja je zglobom vezana sa lobanjom, jeste donja vilica. Ona nam omogućava žvakanje hrane i govor. Kosti trupa čine kičmeni stub, rebra i grudna kost. Kičmeni stub je najvažniji deo skeleta i sastoji se od 33 kičmenih pršljenova. Pršljenove možemo podeliti na vratne, leđne, slabinske, krstačne i repne pršljenove. Pošto su pršljenovi poređeni jedan ispod drugog, obrazuju kičmeni kanal u kome je smeštena kičmena moždina. Između pršljenova nalaze se hrskavice pločice, takozvani diskovi, koji ublažavaju pritisak i trenje pri kretanju. Leđni pršljenovi vezani su za 12 pari rebara. Rebra su uzane pljosnate kosti, savijene u obliku luka i sa prednje strane povezane sa grudnom kosti. Leđni deo kičme, rebra i grudna kost zajedno čine grudni koš. Uloga grudnog koša je da zaštiti srce i pluća i da učestvuje u pokretima disanja. Kosti udova čine rameni pojas, od koga polaze kosti ruku, i karlični pojas sa kostima nogu. Parne kosti ramenog pojasa su lopatica i ključna kost. Na njih su zglobno nadovezane pokretne kosti ruku, ramena kost, 2 kosti podlaktice, lakatna kost i žbica i male kosti šake i prstiju. Karlični pojas nogu sastoji se od parne kosti koja se naziva karlična kost. Pomoću zgloba kuka, karlica je povezana sa butnom kosti. Butna kost je zglobom kolena spojena sa 2 kosti potkolenice, a to su listnjača i golenjača, a one se nastavljaju na male kosti stopala i prstiju. Da li ste znali? Na prednjoj strani zgloba kolena nalazi se trouglasta kost koja se naziva patela. Ona štiti koleno i ne dozvoljava savijanje noge unapred. Odrastao čovek ima oko 206 kostiju, dok novorođenče ima oko 270. Tokom razvoja i rasta dolazi do međusobnog srastanja kostiju, pa se i njihov broj smanjuje. Najduža kost u telu čoveka je butna kost, a najmanje su 3 sićušne kosti uva, uzengija, čekić i nakovanj. Da ponovimo. Skelet čine 3 celine. Prva je kosti glave, u okviru kojih imamo kosti lobanje i kosti lica. Zatim kosti trupa. Tu ubrajamo kičmeni stub, rebra i grudnu kost. I na kraju kosti udova, koje delimo na rameni pojas sa kostima ruku i karlični pojas sa kostima nogu.
Nadamo se da vam se svidio ovaj video. Ukoliko jeste, pretplatite se na naš kanal.